Dragi prosvetni radnici, dragi zdravstveni radnici, mi ćemo vam vratiti dostojanstvo koje vam je oteto. Draga policijo, vojsko, državni službenici, vratit ćemo vam dostojanstvo. Dragi preduzetnici, privrednici, poljoprivrednici, bit ćete ponovo ponosni i privilegovani građani Republike Srbije. Sve što treba da uradite da bismo vratili dostojanstvo svim građanima Republike Srbije, da izađete na izbore i zaokružite broj 15, suverenisti Saša Radulović, za nas samo Srbija nema alternativu. SDA Sandžaka je odlučno u nameri da unapredi sveukupni položaj žene u društvu i osigura adekvatnu zastupljenost žena u procesu donošenja odluka i kreiranja politika. Obavezaćemo institucije da posebnu pažnju poklone ženama i da u centar svog interesovanja stave samohrane majke, porodilje, stave ženu i da im konstantno budu podrška i oslonac. Organizacija žena SDA Sandžaka je sačinila deklaraciju u kojoj su u 12 tačaka zalažemo za ostvarivanje prava žena. Tu su između ostalog mjesečna nadoknada za porodilje, samohrane majke, fleksibilno radno vrijeme za žene, zaštita žena i djece žrtava nasilja itd. Do nas je, jer Sandžak nema alternativu. Decenijama svi pričaju o izbornim krađama, a niko da nešto i uradi. Zato je pokret 1 od 5 miliona napravio aplikaciju za fer i slobodne izbore, FISI. Ovim putem pozivamo sve građane da pristupe putem svojih računara ili telefona na www.fisi.rs i prijave sve izborne nepravilnosti koje primete tokom izbornog procesa i tokom izbornog dana. Tako će svaki čovek moći da kontroliše ove izbore, a sve nepravilnosti imaćemo na jednom mestu. Znaćemo tačno ko je i gde varao i krao. Srbija je do sada imala veće štete nego koristi u odnosima sa Evropskom unijom. Najštetnija stvar u odnosima jeste jednostrano potpisani sporazum o stabilizaciji. Taj SSP je doveo do toga da smo mi naše tržište potpuno otvorili spram tržišta Evropske unije i da je slaba srpska poljoprivreda, slaba srpska privreda i sve ono što mi imamo slabo u ekonomskom smislu došlo pod udar evropskih kompanija, evropske konkurencije, na šta mi nismo bili spremni i za šta nije bilo nikakve potrebe. Treba ukinuti SSP kao takav i vratiti odnos kakav je bio pre potpisivanja SSP-a. Sa druge strane, takođe, aktuelno je vrlo loše što smo prihvatili da uđemo u kvote migrantske sa državama Evropske unije. Mi nismo članica Evropske unije i nemamo obavezu da njihove kvote pratimo kao takve. Dakle, mi imamo obavezu samo isključivo da štitimo sopstvenu teritoriju i nemamo razloga da brinemo o Schengen zoni. Dakle, sa Evropskom unijom treba svakako u ovom momentu redefinisati odnose i sačekati da i države članice Evropske unije među sobom naprave novo ravnotežno stanje i da oni među sobom definišu svoju budućnost, pa ćemo se mi onda u to lako uklopiti. Raseljeni Srbi sa Kosova i Metohije podržavaju listu Zdravo da pobedi. Gospodin Stamatović i njegovi saradnici godinama unazad pomažu lica raseljena sa Kosova i Metohije. Glas raseljenih je vrlo bitan zato što je 250.000 nas napustilo naša ognjišta i mi kao stradalnici, kao neko ko je svedok svega toga, imamo prava da pričamo o Kosovu i Metohiji. Koalicija Zdrava Srbija, Milan Stamatović i Bolja Srbija, Dragan Jovanović. Zdravo da pobedi. Mi želimo da se Vojvodina i Srbija nalaze u Evropskoj uniji. Vojvodina će biti ravnopravna u Srbiji i sastavni deo Evropske unije samo ako lista broj 7 Ujedinjene demokratske Srbije ostvari dobar rezultat na republičkim izborima. Zbog toga pozivam građanke i građane Vojvodine da glasaju za nas, jer se sve relevantne političke grupacije koje dolaze iz Vojvodine, a zalažu se za autonomiju Vojvodine, upravo nalaze na ovoj listi. Potpuno su nevažni brojevi koje će Republička izborna komisija saopštiti kao rezultate izbora u nedelju. I tim brojevima ne bi trebalo verovati, izjavio je predsednik Narodne stranke Vuk Jeremić. Događaj 21. juna neće biti izbori, nego casting za novi serijal Bele lađe. I pozivamo građane da tog dana ostanu kod kuće i tako sačuvaju svoje zdravlje i dostojanstvo. Bojkot je sredstvo pritiska na vlast, naveo je Jeremić i dodao da se Narodna stranka protivi bilo kakvom rešenju o Kosovu i Metohiji koje bi podrazumevalo da Kosovo dobije stolicu u Ujedinjenim nacijama. Mi smo ovo udruženje osnovali pre 26 godina, kao krovno i prvo udruženje. Pozivamo sva izbegla, prognana i prirodno raseljena lica u Srbiji da glasaju za listu broj 9 i zaokruže taj broj 9, pokret Metla, zarad boljeg sutra ne samo izbeglih, prognanih i prirodno raseljenih lica sa Kosova i Metohije, nego zarad
boljeg sutra svih nas uopšte. Koliko želimo da nas vode najbolji među nama, onda moramo i da stvorimo uslove da takvi ljudi dobiju priliku. Ne dozvolimo mediokritetima da nam svoja karakterna i intelektualna ograničenja postavljaju kao standard ponašanja čitavog društva, jer srpski narod treba da vode najbolji među nama, ne ljudi sa margina društva koje je nakaradni sistem izbacio u prvi plan, a oni ga onda dalje prilagođavali prema sebi i svojim kapacitetima. Program za subvencije treba redefinisati i novac preusmeriti na domaću privredu. Na taj način poboljšat ćemo položaj domaćih privrednika, to će delovati na njih kao podsticaj. Oni će zaposliti više ljudi će prevesti iz sive ekonomije u legalne tokove, a nema opasnosti da pokupe podsticaje i odu u inostranstvo. Strane investicije jesu važne, ali ne na uštrb domaće privrede. Lista pod rednim brojem 1 Aleksandar Vučić za našu decu posebnu pažnju posvećuje našim najstarijim sugrađanima, našim penzionerima. Od uvek smo želeli da pokažemo tu vrstu brige i pažnje koju su oni pokazivali prema našoj zemlji, svakoj od naših opština i gradova, gradeći ih, i hoćemo da zajedno lokalna samouprava, opština, grad i republika ulože novac na način da pokažemo da ta briga nije samo na rečima, već i na delima. Čovjek je cilj, država je sredstvo i mehanizam koji ima obavezu da zaštiti vrijednosti, osobenosti svakog čovjeka i zajednice. Kada država postane sebi cilj, a birokratija elita, tada dolazi i diktatura.